Dobro jutro, moje ime je Jasmina Stakić. A ovaj TV presek vesti u 10 časova počinjemo informacijom koju smo upravo dobili. Glumac Bogoljub Mitić Đoša preminuo je jutros u 49. godini u Beogradu od srčanog udara. Prvi gosti na inauguraciji predsjednika Srbije su počeli da pristižu. Aleksandar Vučić priredio je večeru za prestolonaslednika Ujedinjenih Arapskih Emirata šejka Muhameda bin Zajeda. Na svečanoj inauguraciji sutra se očekuje 5000 zvanica i mnogo državnika iz regiona i sveta. Približavanje Zapadnog Balkana Evropskoj uniji je jedan od ličnih prioriteta Federike Mogherini. Visoka predstavnica za spoljnu politiku i bezbednost Evropske unije ocenjuje da je to pitanje od strateškog interesa za EU, ali i da je to finalizacija ideje o ujedinjenom kontinentu. Islamska država eksplozivom je raznela veliku Al-Nuri džamiju u Mosulu i minaret koji se naslanjao na nju, saopštila je iračka vojska. Ovo je još jedan u nizu zločina terorističke organizacije nad kulturno-istorijskim dobrima, stoji u saopštenju. ISIS sa druge strane optužuje Ameriku za ovaj čin. Želite da popijete gazirano piće u Sijetlu? Može, ali to će vas koštati 1,75 centi više na svakih 30 grama napitka. Ovaj američki grad odlučio je da uvede porez na sva zaslađena gazirana pića, osim na prirodne sokove. Gradski oci na taj način pokušavaju da pobede više kilograma stanovništva i činjenicu da je 13% američke dece gojazno. A ovih dana će se i mršavi znojiti. Čitavu Evropu pogodile su visoke temperature, a u Britaniji je zabeležen najtopliji dan u junu u posljednjih 40 godina. U Portugalu više od 1000 vatrogasaca se i dalje bori sa šumskim požarom koji je izbio proteklog vikenda i u kome su stradale 64 osobe. Naš hidrometeorološki zavod izdao je narandžasto upozorenje na visoke temperature za danas i sutra. Danas nas očekuje temperatura od 33 stepena i moguće nevreme uveče. Hvala vam što ste pratili TV presek vesti u 10. Ostanite i dalje na portalu telegraf.rs.